1. U svetu će do 2025. godine čak 380 miliona ljudi bolovati od dijabetesa, dok zdravstveni radnici upozoravaju da svake godine 3,8 miliona ljudi umre zbog problema koje donosi šećerna bolest. U Srbiji tu hroničnu nezaraznu bolest ima 630 hiljada ljudi, a obolevaju sve mlađi. Zbog toga su Ministarstvo zdravlja i posebna radna grupa pripremili nacionalni vodič dobre kliničke prakse za dijabetes. On će na sajtu Ministarstva zdravlja uskoro moći da se pročita, moći će da ga preuzmu lekari i građani, a danas vas sa najznačajnijim preporukama za lečenje upravo ove bolesti, načinima prevencije, upoznajemo u jutarnjem programu. Sve to, naravno, možete pročitati i u današnjoj Politici. Mislite da ste zdravi, ne obraćate pažnju na simptome koji mogu biti upozoravajući, ali kojih često i nema. A onda, odjednom, počnu da vas muče ozbiljni zdravstveni problemi. Zbog toga i ne čudi što i stručnjaci koji su učestvovali u pripremi nacionalnog vodiča dobre kliničke prakse dijabetes zovu podmuklom bolešću i podsjećaju da je prevencija veoma važna. Kontrola šećera u krvi se radi prema riziku koji očekujemo za dobitak šećerne bolesti. Procenu rizika za dobijanje šećerne bolesti se vrši pomoću posebnog upitnika. Jednom u 3 godine bi trebalo proveriti nivo glikemije u krvi. Ako poseduje čovek veći rizik, on to mora raditi i češće jednom godišnje. Ko je u riziku? Rizik je onaj koji ima pozitivnu porodičnu anamnezu, znači nekoga u porodici koji ima šećernu bolest, koji ima hipertenziju, koji je gojazan, koji je stariji od 45 godina, žene koje su imale poremećaj glikemije u trudnoći. Postoje klasični simptomi, pojačana želja, učestalo mokrenje i jedna opšta malaksalost sa mršavljenjem, to je klasično, ali je problem veliki u tome što ovi simptomi mogu biti ili odsutni ili prikriveni i bolest može da nastane podmuklo. Tako da se smatra da je u stvari taj tip 2 dijabetesa koji je najpodmukliji, a i najrašireniji, može da postoji, a da osoba i ne osjeća, ne zna da ga ima. Misli se da ne jednu osobu koja ima šećernu bolest i zna da ima, dolazi jedna osoba koja ima šećernu bolest, a ne zna da ima. Dijabetes je uzrok broj 1 za pojavu slepila, stradanje bubrega, amputaciju ekstremitete koji nisu rezultat povrede, a čak 2/3 ljudi koji su imali infarkt miokarda imaju i visok nivo šećera. Lečenje šećerne bolesti nije jednostavno, pa sa te strane, potpuno otvoreno govoreći, nije ni jeftino. Prema tome da to zahteva određena materijalna sredstva koja nisu mala i u tom smislu bi smo na pragu nekakvog dogovora i sa fondom i sa svima oko toga da se na pravi način finansiraju pojedini oblici zdravstvene zaštite dijabetesa tako da oni budu najracionalnije iskorišćeni istovremeno da našim građanima bude dostupna ona zdravstvena zaštita koju imaju građani Evrope. U Srbiji tu hroničnu nezaraznu bolest ima 630 hiljada osoba, a obolevaju sve mlađi. Da način lečenja bude isti svuda u Srbiji, treba da pomogne i novi nacionalni vodič dobre prakse, u kome je, između ostalog, i predlog najnovije terapije za obolele koji se primenjuje i u svetu. Dobra vest je da će u domovima zdravlja ponovo početi da rade savjetovalište za dijabetes. Vodiče koji nas vode kroz lečenje najzastupljenijih bolesti u Srbiji možete pronaći i na sajtu Ministarstva zdravlja.